Sutra ujutru veoma hladno sa jakim mrazem, a tokom dana provladavaće promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Popodne i uveče na oblačenje i slab snijeg u većini predjela. U centralnom pojasu će biti ledeni dan i dnevna temperatura neće prelaziti 0 stepeni. Današnja temperatura kretala se od -4 do 2, a sutra nas očekuje od -3 do 2 stepena Celzijusa. U subotu ujutru promjenljivo oblačno i veoma hladno. Tokom dana pretežno do potpuno oblačno uz mjestimično provejavanje snijega. U centralnim i istočnim predjelima i planinama bit će uslova za vijavice i prolazno jači suv snijeg. Poslije podne i uveče smanjenje oblačnosti. Najviša dnevna temperatura vazduha od -5 do -1. U nedjelju tokom dana sunčano uz umjerenu oblačnost, hladno i suvo, osim krajnjeg istoka i sjeveroistoka, gdje će se zadržati oblačno vrijeme uz slab snijeg. Poslije podne i uveče smanjenje oblačnosti i u tim predjelima. Biće veoma hladno pa se očekuje ledeni dan u većini predjela. Najviša dnevna temperatura vazduha od -5 do 0 stepeni. U ponedjeljak ujutru vedro do umjereno oblačno i veoma hladno. Tokom dana sunčano uz umjerenu oblačnost, hladno i suvo. Poslije podne povećanje oblačnosti, pa će uveče biti pretežno oblačno u većini predjela. Najviša dnevna temperatura vazduha od -6 do -1 stepen Celzijusa.